Najsvetijeg arhijepiskopa i patrijarha našeg Porfirija, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda, sada i uvek i u vekove vekova. Blagoverni Hristoljubivi pravoslavni rod naš, u otadžbini rasejanju, da pomene Gospod, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda, sada i uvek. Sve arhijepiskope, mitropolite i episkope pravoslavne, sav sveštenički sveštenomaš hrišćane, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda, sada i u vekove vekova. Zajednica Svetoga Duha, da bude sa svima vama. Blagoslov.